Predsjednik Naroda i pravde Elmedrin Konaković danas je održao preskonferenciju. Govoreći o izazovima u Bosni i Hercegovini, govorio je o povezanosti ljudi koji su bili dio KOS-a i velikosrpskih interesa. Kazao je da je takvih ljudi bilo u redovima stranke Demokratske akcije, a jedna takva osoba bila je u kabinetu predsjednika SDA Bakira Izetbegovića. Rekao je da neki rade nesvjesno protiv interesa naše zemlje, dok postoje i oni koji to ciljano rade. Zatražio sam od ovoga člana predsjedništva da mi pošalje pismo koje je tribunal poslao Bakiru Izetbegoviću u vezi revizije presude. Nisam ga dobio iz predsjedništva, zatražit ću ga direktno od tribunala u kom stoji nekoliko činjenica o kojima su neki hrabri ljudi govorili. Šta je Izetbegović znao i šta je uradio. I kad kažem, ja stvarno živim s ubjeđenjem da ove galamđije, bukađe i ovi korisnici budžeta, tuljani budžetski, ne znaju šta rade. Ali mislim da Bakir Izetbegović ozbiljno zna šta radi. I da od revizije presude onoga što je tad uradio do ovog konačnog napada na sud Bosne i Hercegovine, njegova uloga, i ne bih se smio zaklet da nije direktno povezan sa ovima o kojima sam govorio i kojima se okružio, Kosovcima, koji ga možda laički, a bliži sam da vjerujem potpuno usklađeno, navode da svojom artiljerijom stranačkom, kako on to kaže, ruši sistem Bosne i Hercegovine, pogodujući onima koji je ne vole.